Znači, moji dragi gledatelji, govoriti zapravo koji je prvi razlog zašto ste kontinuirano bolesti. Zašto imate sve te silne bolesti? Uzroka ima puno, a korijen svega toga biti će prehrana koju mi redovito konzumira. Specijalno nevjerojatnu ulogu u vašem zdravlju igra jedan hormon koji se naziva inzulin. Što u vašem tijelu kontinuirano povećana razina inzulina, sa vremenom on radi sve manje i manje i posljedica svega toga razvijemo sve ove bolesti modernog načina života. Što nama uzrokuje povećavanje samoga inzulina u krvi, biti će apsolutno redovito konzumiranje hrane, specijalno loše hrane i još posebnije nekoliko puta jesti hranu svaki dan. A što je zapravo inzulin? Inzulin je hormon koji proizvodi gušterača, ima ključnu ulogu u regulaciji razine šećera u krvi. Kada jedemo hranu, posebno ono bogato ugljikohidratima, razina šećera u krvi raste. Gušterača pritom oslobađa inzulin koji omogućava stanicama da apsorbiraju glukozu i koriste je za energiju. No problem nastaje ako postoji rezistencija na inzulin. A to znači da stanice tijela postaju manje osjetljive na djelovanje inzulina. I to je danas u enormnom porastu praktično u cijelom svijetu, specijalno ovim modernim kao razvijenim zemljama svijeta. Jer inzulin je taj koji mi nevjerojatno trošimo i dovodimo ga do te situacije da sa vremenom krenemo u nešto što se naziva rezistencija na inzulin. A ovo je jedan od onih početnih faza zašto ćete trajno biti zdravi ili ćete biti trajno bolesni od mnogih drugih oboljenja. Problem sa ovom rezistencijom na inzulin, a kasnije sa dijabetesom, jer se ona vama prikrada godinama, čak ponekad 10-15 godina, vi toma niste svjesni. Jer vama inzulin radi sve lošije i lošije, ali neće ta situacija se naglo dogoditi. A što radi zapravo gušterača? Kako bi nadoknadila taj nedostatak osjetljivosti, gušterača počinje proizvoditi sve veće količine inzulina. Jedan od najvećih problema rezistencije na inzulin jest njezina nevidljivost u organizmu. Ljudi uopće nisu svjesni dok ne postane kasno. Rezistencija na inzulin fiziološki je fenomen koji se javlja kada stanice u tijelu postaju manje i osjetljive na inzulin. I ključ u svemu tome je da jednostavno shvatite. Vi što više puta dnevno jedete, a to je vama svima nametnuto, enormno konzumiranje hrane je posljedica razboljevanja i svih ovih bolesti modernog čovjeka. Od čega mi danas najviše umiremo? Jel znate, moji dragi gledatelji? Svi koji gledate moj kanal itekako dobro znate. Srčani udar, moždani udar, rakovi raznih vrsta, dijabetes, visoki krvni tlak, krvni ugrušci, pretilost, bolesti jetre su vodeći uzroci oboljenja i smrti modernog čovjeka. I prije nego nastavimo, moji dragi gledatelji, želim vam reći da moju knjigu od sada možete kupiti na engleskom jeziku. Isto tako, na njemačkom jeziku. I po najnovijem knjiga se može kupiti na poljskom jeziku u tiskanoj verziji. Sve što trebate je posjetiti www.mariolab.shop i uzeti svoj primjerak knjige na engleskom, njemačkom ili poljskom jeziku. Ili recimo onesposobljenja za svakodnevni rad. A sve ima u korijenju zapravo enormno konzumiranje jako loše hrane koje nama kontinuirano izaziva potrebu inzulina u našem krvotoku i sa vremenom on postaje disfunkcionalan i zapravo dolazi do rezistencije na inzulin samoga dijabetesa. A zapravo što dovodi do rezistencije na inzulin? Jedan od najvažnijih čimbenika je pretilost, višak masnih naslaga, posebice u trbušnoj šupljini, povećava proizvodnju kemijskih tvari koje ometaju djelovanje inzulina. Znači, ono igra i genetika. Neki ljudi su jednostavno genetski predispozicirani za razvoj rezistencije na inzulin. A nedostatak tjelesne aktivnosti, loša prehrana, pušenje, alkohol i stres su također faktori koji predonosi rezistenciji na inzulin. I zato vam je ključno, moji dragi gledatelji, da naučite redovito prakticirati nešto što se naziva isprekidani post, koji je daleko najzdraviji režim prehrane. I ja osobno sam napisao knjigu, i to je moja prva knjiga, u serijalu knjiga koji uskoro dolazi o isprekidanom postu. Jer vi, kada redovito prakticirate isprekidani post, vi ćete naučiti kontrolirati inzulin potpunosti. I posljedica kontrole vašeg inzulina dolazite do situacije da veliki broj bolesti i oboljenja ćete zapravo spriječiti. Danas znamo po studijima i istraživanjima
Što rezistencija na inzulin dovodi u našemu tijelu? Ovaj poremećaj hormonske ravnoteže povezan je s razvojem mnogih bolesti i stanja, uključujući dijabetes tipa 2, pretilost, bolesna jetra, sindrom policističkih jajnika, neurološki problemi i puno. Zapravo, praktično svaka bolest modernog čovjeka mi njih kasnije možemo u nekom postotku povezati sa rezistencijom na inzulin, a što mi toga zapravo nismo svjesni. Mi, nažalost, sve ove bolesti liječimo na potpuno pogrešan način. Ključ svega ovoga je da preveniramo da od ovih bolesti ne dolaze. Dakle, želimo imati normalnu tjelesnu težinu, želimo zdravo jesti i apsolutno nema potrebe da mi kontinuirano jedemo 3, 4, 5 obroka dnevno. Naše tijelo nije genetski dizajnirano da jedemo ovolike količine obroka. Zašto mi jedemo ovoliko količine obroka? To itekako dobro možete vidjeti na ovim svim silnim reklamama. Prehrambene industrije, farmakološke industrije, nitko ne zarađuje o tome da vi ste zdravi i da jedete malo. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji, jeste se ikada pitali zašto mi smo toliko bolesni i zašto toliko jedemo? Samo što mi, nažalost, se dovoljno ne educiramo, radimo sve što nam reklame, internet, televizija kaže i posljedice svega toga su sve ove silne bolesti. Zato molim vas, moji dragi gledatelji, ne postoji ništa bolje na svijetu za kontrolu inzulina od nečega što se naziva isprekidani post. Njega naučite pravilno prakticirati i onda veliki broj bolesti i oboljenja uopće neće doći. I kao što sam rekao malo prije, genetika naših starih preci koji su živjeli prije 100, 200, 500, 1000, 10.000 godina. Šta vi mislite da su te osobe jele 3, 4, 5, 6 puta dnevno? Ni ubunilo. Oni su, ako su jeli jedan puta dnevno, mi smo bili sretni. Stvar je samo u tome da nakon tisuće i tisuće, desetke tisuća godina, dakle, evolucije samoga čovjeka, mi smo naučili najbolje funkcionirati na 1 do 2 obroka dnevno. I sad ubrzana verzija svih ovih situacija, današnji moderni čovjek ne živi nikada bolje. Mi kada razmišljamo duboko u povijest, moderni čovjek danas živi u najvećem blagostanju ikad. Mi samo kupujemo, jedemo, grickamo, papamo, bolesni smo pa pijemo lijekove i tako provodimo naš život. I naš život pretvori u patnju desetljećima, ja vam to jako dobro znam u radu sa mojim pacijentima, a to za apsolutno nema potrebe. Zato naučite redovito prakticirati post, imat ćete značajniji manji rizik od nastanka bilo kojih ovih bolesti i oboljenja, a rezistencija na inzulin, a kasnije dijabetes je jedan od glavnih razloga zašto ste redovito bolesni i ne možete se oporaviti od velikog broja bolesti i oboljenja. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, postoje 2 načina kako to možete napraviti. Prvi način je da nazovete na ove brojeve telefona koje trenutačno vidite na ekranu i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. U mojoj ordinaciji kombiniramo najmodernije medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije za liječenje vaših bolesti i oboljenja sa mojim specijalnim programima prirodnih liječenja. Drugi način kako vam mogu pomoći je, ukoliko ne možete doći u moju ordinaciju, možemo napraviti telefonske privatne konsultacije. One se naručuju na iste brojeve telefona i onda ja osobno u odnosu na vaše bolesti i oboljenja napravim specijalan program prirodnog liječenja koji će dati vama najbolju šansu prirodnog i sigurnog uklanjanja svih vaših tegoba. A koje su nevjerojatne zdravstvene blagodati redovitog prakticiranja isprekidanog posta? To možete saznati u ovom video zapisu pored mene, ako vas interesira, naravno pogledajte ga. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.